Udruženje građana Vetrenjača odlučilo se na neobičan potez. Uz pomoć resornog ministarstva producirali su audio izdanje knjige Konstantinovo raskršće autora Dejana Stojiljkovića i poklonili gradskoj biblioteci u Nišu. Audio knjiga Konstantinovo raskršće je deo projekta koje je finansiralo Ministarstvo kulture i informisanja kroz konkurs za osobe sa invaliditetom. Naša ideja, naša namera, projekat je davno napisan, realizovan je tek ove godine, jeste da se osveži fond i da taj digitalni i da taj audio fond bude bogatiji za jedno delo savremene srpske književnosti, obzirom da postoji jedan veliki razmak između zadnjih urađenih i novih. Meni je drago da smo bili u prilici da radimo jedno novo savremeno delo, i ceo projekat je nekako niški. Konstantinovo raskršće svojim glasom i glumačkim umećem oživeo je glumac Narodnog pozorišta u Nišu Aleksandar Mihajlović. Ovaj uspeh jedne knjige zavisi od projekcije, koliko je u stvari u stanju da proizvede slika lepih i čarobnih i emocije da prenese. Pa ja nisam tu hteo da previše, kako kažem, kontaminiram taj tu relaciju između pisca i konzumenta krajnjeg, ali sam se ipak potrudio da negde dam malo i svoj pečat. Nadam se da će to biti na uspeh i na sreću. Ovaj potez Udruženja građana Vetrenjača i Narodne biblioteke samo potvrđuju koliko je važna saradnja sa civilnim sektorom. Svi smo u biblioteci radosni zbog ovog vrednog poklona. Ovo će biti pridružena još jedna audio knjiga našoj bogatoj zbirci koju već posjedujemo u odeljenju zavičajnih fondova. Audio knjige doprinose da knjiga pronađe taj jedan drugi vid čitanja, jedan drugi model. Audio verzija knjige Konstantinovo raskršće biće dostupna i na sajtu Narodne biblioteke u Nišu.